Taj komitet ovog momenta nije postojao. Lično kao ministar, a i ovo ministarstvo je smatralo da taj komitet treba da postoji iz jednog prostog razloga, da prati sve aktivnosti koje su vezane za ovu oblast i da pravovremeno informišu prije svega vijeća i ministara, parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, a na kraju krajeva i građane Bosne i Hercegovine. Da li smo mi preuzeli konačno naše nebo? Do 10.000 metara da, iznad 10.000 metara potpisana je odluka i data je saglasnost od vijeća ministara da ide na školovanje naših 67, da tako kažemo, aplikanata koji su ispunili uslove. Njihovo školovanje traje 2 godine i mi bi od 2019. godine napokon trebali da preuzmemo u potpunosti kontrolu bosansko-hercegovačkog neba.